U gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici održana je konferencija za medije čija je tema bila nacrt plana razvoja grada Sremska Mitrovica za period od 2023. do 2030. godine. Reč je o strateško-planskom dokumentu kojim se definišu razvojni pravci i prioritetne oblasti za narednih 7 godina, a iz lokalne samouprave grada pozivaju sve Mitrovčane da se uključe u proces javne rasprave koja se sprovodi od 28. aprila do 13. maja. Nacrt plana razvoja grada za period od 2023. do 2030. godine daje se na javnu raspravu od današnjeg dana do 13. maja do 12 časova. Stoga bih pozvao sve građane Sremske Mitrovice, sva zainteresovana lica, stručnu i ostalu javnost, udruženja, privrednike, preduzetnike, sve zainteresovane da učestvuju u procesu javne rasprave, da sve svoje primedbe, sugestije, predloge dostavi ili putem pisarnice ili putem redovne ili elektronske pošte prema smjernicama iz javnog poziva koji će zajedno sa ostalom dokumentacijom vezano za javnu raspravu biti postavljeni i objavljeni na zvaničnoj internet stranici grada. Novi planski dokument definisaće smernice razvoja grada Sremska Mitrovica za narednih 7 godina. Kako je Samardžić istakao, izrada ovog dokumenta zahtevala je puno angažovanje radnih grupa koje su formirane po prioritetnim oblastima. Plan razvoja grada je strateško-planski dokument koji će u narednih 7 godina biti jedna vodilja i smernica daljeg razvoja našeg grada. S obzirom na to da je prethodni planski dokument, odnosno strategija održivog razvoja grada Sremska Mitrovica istekla 2020. godine, pojavila se potrebna i bilo je neophodno sačiniti novi planski dokument, što je učinjeno, uzimajući u obzir naravno i viziju razvoja grada, propisanu metodologiju i razvojne pravce po prioritetnim oblastima, a to su unapređenje zaštite životne sredine, unapređenje javne uprave, unapređenje društvenih delatnosti, razvoj komunalne infrastrukture i održivi ekonomski razvoj. Nakon javne rasprave koja se završava 13. maja u 12 časova, održat će se završna javna debata na kojoj će biti prikazana finalna verzija nacrta plana razvoja grada. Ovaj dokument će se potom naći na dnevnom redu sednice Skupštine grada Sremska Mitrovica.